Mi savjetujemo našim pacijentima, pogotovo osobama koje su iznad 50 godina, znači koje imaju određene komorbiditete, da se zaštite i pored influence i pored zajedno sa vakcinom protiv COVID-a. Trenutno imamo bivalentnu vakcinu protiv COVID-a, što predstavlja znači, u jednoj vakcini dva soja, i onaj primarni COVID-19 i ovaj omikron soj. Tako da savjetujemo pacijentima i koji su se vakcinisali i revakcinisali, znači može i posle treće doze, da se primi ova booster doza.